Povodom Vaskrsa episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom poručio je da u srce čovjeka treba da uđe svjetlost i radost Vaskrsenja. Vaskrs, kao i Vaskrsli Hristos, nikada ne gube od svog značaja, poručio je vladika u obraćanju vjernicima. Ne mjerimo Hrista Gospoda sobom ili bilo s kim od nas ljudi. Samo tako sačuvat ćemo sebe od moguće sablazni kojom su se sinovi Izrailjevi sablaznili i odvojili od Hrista Vaskrsloga, spasitelja i skupitelja svijeta. Svima srećan Vaskrs, najradosniji pozdravom, Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse.